Na 100-godišnjicu primirja, a podsjećamo se posljedica Prvog svjetskog rata i kakve je efekte imao u međunarodnim odnosima. O tome u narednim minutima. U izmaglici jutra u šumi u Kompjenju u Francuskoj u vagonu Li predstavnici Nemačke vrhovne komande su pred francuskim maršalom Ferdinandom Fošom, vrhovnim komandantom savezničkih snaga, potpisali primirje. U 11 sati 11. dana 11. mjeseca 1918. završen je Prvi svjetski rat, četvorogodišnji sukob između država Antante i centralnih sila, u kome je stradalo oko 20 miliona vojnika i civila i razrušena svjetska ekonomija. Žrtve koje su stanovništvo i vojska Srbije podneli u Prvom svjetskom ratu izuzetno su značajni, Francuska je toga svjesna i to ne zaboravlja. Mi ćemo na dostojan način obeležiti 11. novembar, dan primirja, i raduje nas što će predsjednik Vučić prisustvovati toj ceremoniji. Rasplet je počeo na Balkanskom frontu. Srpske savezničke trupe probile su bugarske linije i vlada u Sofiji potpisala je primirje krajem septembra 1918. Mjesec dana kasnije to je učinilo i Osmansko carstvo. Pred silovitim prodorom srpskih i francuskih trupa, Austro-Ugarska je početkom novembra 1918. potpisala kapitulaciju. Kada je nemačka komanda naredila posljednju bitku sa britanskom mornaricom, izbila je pobuna mornara, a u Minhenu revolucija koja se proširila i na Berlin. Socijalisti su tražili ukidanje monarhije i car Wilhelm II. Napustio je presto. Tako je nestalo nemačko carstvo. Značaj Prvog svjetskog rata je u tome što smo na poseban način počeli da gledamo na mir. Mi se svesrdno zalažemo za obustavljanje konflikata, za mir i multilateralizam. Američki predsjednik Woodrow Wilson u svom programu od 14 tačaka zahtevao je pravo naroda na samoopredeljenje i stvaranje sistema kolektivne bezbednosti umjesto ravnoteže velikih sila, što su podržali Evropljani. To je donelo nezavisnost Poljskoj, stvaranje Čehoslovačke i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Versajskim mirovnim ugovorom 28. juna 1919. zvanično je okončan Prvi svjetski rat i uspostavljen Versajski poredak u Evropi. Nemačka je proglašena odgovornom uz obavezu da plati odštetu.